فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Također, znači, širk možemo podijeliti na dvije vrste. Slično ovo obrnuto, samo tevhidu. Znači, kad kažemo šta je širk, širk kaže to je dja'alu še'in min hukuki lahi li gajir lah. Kaže, stavljanje nečeg od Allahovih prava, davanje nečega, nekih od Allahovih prava nekome drugo mimo njega. Koji prava? U rububijetu, u ulohijetu i esmaju sifati. Znači, to su Allahova prava. I kad ti nešto od toga usmjeriš nečemu mimo Allaha dželešanu, činio si širk. To je u širijem značenju, u općem značenju. Na to ukazuje riječ uzvišenom fela teđalu lillahi andada vantum talimun, i nemojte Allahu dželešanuhu nemojte imati uz Allaha dželešanuhu endad, nemojte uz Allaha dželešanuhu imati božanstva, kumire raznorazne. Znači, pored njega da imate druge, u sve tri ove stvari. Znači, može se uzeti neko drugi, ili kao što došlo u poznatom hadisu mutefekon alejhi od Abdullah ibn Mas'uda, u kojem je došlo da je poslanik pitao ka ayu dhanbin azam, kaže koji je najveći grijeh. Pa je odgovorio, kada je upitan poslanik upitan, pa je on odgovorio tajalu lillahi nidda. Kaže da učiniš Allahu dželešanu nidda, znači da mu učiniš saučesnika u bilo čemu od njegovih prava. Wa huwa khalaqaka, a on te stvorio. I drugo, ovo drugo značenje tevhida, ono uže značenje koje je nama poznatije, a to je džalu šej min efa'li li baditi mutakarrabih li gajri Allah. Kaže da uputiš nešto od dijela ibadeta koje mi radimo nekomu milimo Allah dželešanu. To je ono uže značenje širka. Znači, mi kad kažemo, definišemo šta je širk, kaže da uputiš ibadet, bilo koju vrstu ibadeta nekom drugom ima Allah dželešanu. To ono nama poznati, znači, a to je uže. A ono šire znači, znači, ona tri Allahova prava, a to su misli u rububijetu, ulohijetu i esmaju sifat. S time smo završili ovaj uvod. Molim Allah da nam poveća fiku vjeri, da nas učini bogobojaznim i da nam otvori srce za razumijevanje ovih tema, i da ih razumijemo i da znamo i da sprovedemo u praksu. I braćo, nemojte nikad pomisliti da je dovoljno izučavanje ovih tema. Znači, to podlačim, ovo je vrlo bitna stvar. Oživljavamo srce sa tevhidom, sa njim, zbog njeg smo stvoreni, sa njim živimo, i stalno, konstantno nešto izučavati vezano za tevhid i upoznavati ono čega se treba najviše kloniti, a to je širk. Znači, to nam je najpotrebnija stvar. Jer to je ono što će nam biti prisutno na ahiretu. Inna l-islama bada gariban. Innama da'watun islamija.